Devetnica svetom Iliji proroku. Prvi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, tebi su služili proroci, pripravljali ti put, ravnali ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi, kojima ti trebaš proći s nama, budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva protiv idolopoklonstva. Bože, kome se klanjamo i koga štujemo. Susrećemo se s raznim idolima i kumirima, koji znaju zarobiti našu maštu i osvojiti našu pozornost. Oslobodi nas svih pošasti kojima se znademo klanjati i pomozi nam da se jedino tebi klanjamo i jedino tebe štujemo. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva djece za roditelje. Svemogući Bože, ti si po proroku Malahiji obećao poslati proroka Iliju, da obrati srce otaca k sinovima, a srce sinova k ocima. Ilija je učio odraslu djecu i roditelje svoga vremena neka se vrate k tebi da bi bili bliži jedni drugima u savezničkoj ljubavi. Učini da nas naši roditelji razumiju unatoč našim pogreškama i s ljubavlju prate kroz život. Daj da im mi, njihovi odrasli sinovi i kćeri, posvećujemo doličnu pažnju i pružamo potrebnu pomoć u njihovoj starosti i nemoći, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas. Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas. Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas. Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas. Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas. Proroče istiniti, moli za nas. Proroče neustrašivi, moli za nas. Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas. Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas. Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas. Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas. Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas. Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas.
Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas. Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas. Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas. Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas. Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas. Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas. Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas. Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas. Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas. Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas. Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas. Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas. Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas. Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas. Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas. Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas. Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas. Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas. Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas. Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas. Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas. Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas. Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas. Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas. Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Drugi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi, kojima Ti trebaš proći s nama, budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za pravi savjet. Bože jedini, pravi savjetniče i čovjekova mudrosti, Ti nas savjetuješ po prorocima, apostolima i primjerom svetaca našega vremena. Savjetovao si nas Sinom svojim Isusom Kristom, ali opet u svojem traganju i kolebanju znamo zalutati od Tebe i tražiti pomoć tamo gdje nema pravoga savjeta, gdje je magija i đavolska začaranost. Bože, Ti si oštro upozorio Ilijine suvremenike kad su tražili savjet od idola. Čuvaj nas danas da po primjeru proroka Ilije tražimo savjet samo od Tebe u Tvojoj božanskoj mudrosti. Prepuštamo se vodstvu Tvoje božanske providnosti. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za spoznaju volje Božje. Bože, naši životni putovi često su nesigurni i mi se pitamo kuda ćemo krenuti. Bez Tebe smo nemoćni izabrati pravi put. Ti si Iliji u njegovim nesigurnim vremenima udjelio sigurnost i hrabrost da krene Tvojim putom. Nama danas pokaži put kojim ćemo krenuti u spasonosnu budućnost. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Litanije u čast proroku Iliji. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveti Ilija, proroče, moli za nas. Poslaniče Boga Otaca naših, moli za nas. Božanski glasniče, moli za nas. Neustrašiva riječi Božja, moli za nas. Navjestitelju božanske istine, moli za nas. Ustrajni tražitelju mira, moli za nas. Revnitelju Božji, moli za nas. Čuvaru saveza Božjega, moli za nas. Služitelju božanskih tajni, moli za nas. Vidljivi Božji smjerokazu, moli za nas. Graditelju Božjega oltara, moli za nas. Svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Glasniče s Karmela, moli za nas. Uzoru otačke predaje, moli za nas. Sigurnosti Izraela, moli za nas. Sigurnosti naroda Božjega, moli za nas. Pastiru siromašnih, moli za nas. Zaštitniče Bosne i Hercegovine, moli za nas. Zaštitniče duhovnih pokreta, moli za nas. Zaštitniče Karmelskog reda, moli za nas. Zaštitniče krštenika koji nose Tvoje ime, moli za nas. Zaštitniče od nasilnika, moli za nas. Zaštitniče Božjih službenika, moli za nas. Zaštitniče života, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče napuštenih, moli za nas. Zaštitniče pravednika, moli za nas. Daru Božji ispačenom narodu, moli za nas. Znaku rodoljublja, moli za nas. Znaku domoljublja, moli za nas. Znaku jedinstva naroda svijeta, moli za nas. Protivniče nepravde i nasilja, moli za nas. Muko Ahabova, moli za nas. Muko Izabelina, moli za nas. Muko sljedbenika zla, moli za nas. Muko sljedbenika podzemlja, moli za nas. Grižnjo savjesti slugu zla, moli za nas. Grižnjo savjesti zlih ljudi, moli za nas. Grižnjo savjesti idolopoklonika, moli za nas. Svjetlo u Ahabovoj tami, moli za nas. Istina u pomutnji, moli za nas. Ispitu savjesti, moli za nas.
rušitelju idola, moli za nas. Čuvaru ljudskog dostojanstva, moli za nas. Glasu onih koji su šutjeli, moli za nas. Sigurnosti slabih, moli za nas. Sigurnosti odbačenih, moli za nas. Sigurnosti u kriznim danima, moli za nas. Tješitelju uplašenih, moli za nas. Tješitelju ugroženih, moli za nas. Tješitelju odbačenih, moli za nas. Pogledu u sigurnost, moli za nas. Ilija smirene savjesti, moli za nas. Ilija ustrajni molitelju, moli za nas. Ilija prokušana veličino, moli za nas. Prokušani u neimaštini, moli za nas. Prokušani glađu i žeđu, moli za nas. Prokušani u postu, moli za nas. Prokušani u molitvi, moli za nas. Prokušani u pokori, moli za nas. Prokušani u kušnjama, moli za nas. Prokušani u odricanju, moli za nas. Učitelju Elizejev, moli za nas. Učitelju proroka, moli za nas. Učitelju proročke mladeži, moli za nas. Primjeru koga trebamo slijediti, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da živi pred Tvojim licem i revnuje za Tvoju slavu. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Treći dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi kojima Ti trebaš proći s nama budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za strpljivost. Bože, Ti si dodijelio veliku strpljivost proroku Iliji, da može podnijeti dugu borbu protiv zla. Na koncu si ga nagradio uslišivši njegovu usrdnu molitvu. Udijeli i nama danas strpljivosti u iščekivanju da uslišiš molitvu našu. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za obnovu duha i tijela. Bože, Ilija je bio obnovitelj Tvojega naroda. Po njegovu zagovoru učini i nas bijelima i čistima, da Te obnovljeni u čistoći duha i tijela možemo uvijek slaviti i hvaliti. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas, Oče nebeski Bože, smiluj nam se, Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se, Duše sveti Bože, smiluj nam se, Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas, Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas, Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas, Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas, Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas, Proroče istiniti, moli za nas, Proroče neustrašivi, moli za nas, Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas, Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas, Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas, Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas, Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas, Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas, Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas, Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas, Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas, Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas, Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas, Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas, Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas, Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas, Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas, Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas, Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas, Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas, Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas, Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas, Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas, Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas, Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas, Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas, Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas, Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas, Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas, Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas, Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas, Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas, Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas, Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
4. dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, tebi su služili proroci, pripravljali ti put, ravnali ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi kojima ti trebaš proći s nama budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za obraćenje. Bože, prorok Ilija nepokorne ljude privodio k tebi. Obrati nas osobno da bismo u Ilijinu duhu služili tebi, te da bismo svojim primjelom mogli i druge ljude obratiti k tebi. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za zajednicu Isusovih učenika. Gospodine Isuse Kriste, ti si okupljao oko sebe ljude. Rado si se družio s apostolima, prorocima, s djecom i odraslima i svim potrebnima. Ti si bio milina Oca Nebeskoga. I danas zajednicu svojih vjernika, okupljenu oko apostola našega vremena, saberi oko sebe. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije u čast proroku Iliji. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveti Ilija, proroče, moli za nas. Poslaniče Boga Otaca naših, moli za nas. Božanski glasniče, moli za nas. Neustrašiva riječi Božja, moli za nas. Navjestitelju božanske istine, moli za nas. Ustrajni tražitelju mira, moli za nas. Revnitelju Božji, moli za nas. Čuvaru saveza Božjega, moli za nas. Služitelju božanskih tajni, moli za nas. Vidljivi Božji smjerokazu, moli za nas. Graditelju Božjega oltara, moli za nas. Svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Glasniče s Karmela, moli za nas. Uzoru otačke predaje, moli za nas. Sigurnosti Izraela, moli za nas. Sigurnosti naroda Božjega, moli za nas. Pastiru siromašnih, moli za nas. Zaštitniče Bosne i Hercegovine, moli za nas. Zaštitniče duhovnih pokreta, moli za nas. Zaštitniče Karmelskog reda, moli za nas. Zaštitniče krštenika koji nose tvoje ime, moli za nas. Zaštitniče od nasilnika, moli za nas. Zaštitniče Božjih službenika, moli za nas. Zaštitniče života, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče napuštenih,
moli za nas. Zaštitniče pravednika, moli za nas. Daru Božji ispačenom narodu, moli za nas. Znaku rodoljublja, moli za nas. Znaku domoljublja, moli za nas. Znaku jedinstva naroda svijeta, moli za nas. Protivniče nepravde i nasilja, moli za nas. Muko Ahabova, moli za nas. Muko Izabelina, moli za nas. Muko sljedbenika zla, moli za nas. Muko sljedbenika podzemlja, moli za nas. Grižnjo savjesti slugu zla, moli za nas. Grižnjo savjesti zlih ljudi, moli za nas. Grižnjo savjesti idolopoklonika, moli za nas. Svjetlo u Ahabovoj tami, moli za nas. Istina u pomutnji, moli za nas. Ispitu savjesti, moli za nas. Rušitelju idola, moli za nas. Čuvaru ljudskog dostojanstva, moli za nas. Glasu onih koji su šutjeli, moli za nas. Sigurnosti slabih, moli za nas. Sigurnosti odbačenih, moli za nas. Sigurnosti u kriznim danima, moli za nas. Tješitelju uplašenih, moli za nas. Tješitelju ugroženih, moli za nas. Tješitelju odbačenih, moli za nas. Pogledu u sigurnost, moli za nas. Ilija smirene savjesti, moli za nas. Ilija ustrajni molitelju, moli za nas. Ilija prokušana veličino, moli za nas. Prokušani u neimaštini, moli za nas. Prokušani glađu i žeđu, moli za nas. Prokušani u postu, moli za nas. Prokušani u molitvi, moli za nas. Prokušani u pokori, moli za nas. Prokušani u kušnjama, moli za nas. Prokušani u odricanju, moli za nas. Učitelju Elizejev, moli za nas. Učitelju proroka, moli za nas. Učitelju proročke mladeži, moli za nas. Primjeru koga trebamo slijediti, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da živi pred Tvojim licem i revnuje za Tvoju slavu. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Peti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi kojima Ti trebaš proći s nama budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za duhovna zvanja. Bože, vodstvo svoga naroda prepustio si pastirima, vođama, apostolima, prorocima i svojim duhovnim svjedocima. I u naše vrijeme svojom moćnom providnošću nadahni mladiće i djevojke koji će Te slijediti u službi predvodnika kršćanskih zajednica i svjedoka duhovnih vrijednosti u našem vremenu. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama,
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za prijatelje. Prijatelj prijatelja ne ostavlja. Eliza iz prijateljskih razloga nije ostavljao Iliju, nego ga je pratio do kraja. Bože, kao što si Iliji dao Elizeja za prijatelja, udijeli i nama prijatelje s kojima ćemo biti prijatelji do kraja. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas, Oče nebeski Bože, smiluj nam se, Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se, Duše sveti Bože, smiluj nam se, Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas. Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas. Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas. Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas. Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas. Proroče istiniti, moli za nas. Proroče neustrašivi, moli za nas. Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas. Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas. Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas. Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas. Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas. Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas. Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas. Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas. Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas. Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas. Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas. Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas. Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas. Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas. Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas. Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas. Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas. Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas. Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas. Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas. Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas. Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas. Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas. Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas. Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas. Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas. Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas. Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas. Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas.
Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas. Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Šesti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze, i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi, kojima Ti trebaš proći s nama, budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za duh gostoprimstva. Isuse, Ti si u svojem rodnom kraju spominjao Iliju kao primjer kojega primaju stranci, a odbacuju su narodnjaci. I Ti si sam doživio odbačenost od svojih susjeda. Udijeli nam duh gostoprimstva i neka nitko ne bude beskućnik pod krovom naših kuća i srdaca. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za prognanike i izbjeglice. Bože, često se dogodi da ljudi ljudima smetaju, da jedni druge progone s rodnih ognjišta, da jedni drugima zažele da ih više nema među živima. Smiri, Bože, strasti u ljudskim srcima. Udijeli nade onima koji su prognani. Utvori naša srca i domove za prognaničke potrebe. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Litanije u čast proroku Iliji. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveti Ilija, proroče, moli za nas. Poslaniče Boga Otaca naših, moli za nas. Božanski glasniče,
moli za nas. Neustrašiva riječi Božja, moli za nas. Navjestitelju božanske istine, moli za nas. Ustrajni tražitelju mira, moli za nas. Revnitelju Božji, moli za nas. Čuvaru saveza Božjega, moli za nas. Služitelju božanskih tajni, moli za nas. Vidljivi Božji smjerokazu, moli za nas. Graditelju Božjega oltara, moli za nas. Svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Glasniče s Karmela, moli za nas. Uzoru otačke predaje, moli za nas. Sigurnosti Izraela, moli za nas. Sigurnosti naroda Božjega, moli za nas. Pastiru siromašnih, moli za nas. Zaštitniče Bosne i Hercegovine, moli za nas. Zaštitniče duhovnih pokreta, moli za nas. Zaštitniče Karmelskog reda, moli za nas. Zaštitniče krštenika koji nose tvoje ime, moli za nas. Zaštitniče od nasilnika, moli za nas. Zaštitniče Božjih službenika, moli za nas. Zaštitniče života, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče napuštenih, moli za nas. Zaštitniče pravednika, moli za nas. Daru Božji ispačenom narodu, moli za nas. Znaku rodoljublja, moli za nas. Znaku domoljublja, moli za nas. Znaku jedinstva naroda svijeta, moli za nas. Protivniče nepravde i nasilja, moli za nas. Muko Ahabova, moli za nas. Muko Izabelina, moli za nas. Muko sljedbenika zla, moli za nas. Muko sljedbenika podzemlja, moli za nas. Grižnjo savjesti slugu zla, moli za nas. Grižnjo savjesti zlih ljudi, moli za nas. Grižnjo savjesti idolopoklonika, moli za nas. Svjetlo u Ahabovoj tami, moli za nas. Istina u pomutnji, moli za nas. Ispitu savjesti, moli za nas. Rušitelju idola, moli za nas. Čuvaru ljudskog dostojanstva, moli za nas. Glasu onih koji su šutjeli, moli za nas. Sigurnosti slabih, moli za nas. Sigurnosti odbačenih, moli za nas. Sigurnosti u kriznim danima, moli za nas. Tješitelju uplašenih, moli za nas. Tješitelju ugroženih, moli za nas. Tješitelju odbačenih, moli za nas. Pogledu u sigurnost, moli za nas. Ilija smirene savjesti, moli za nas. Ilija ustrajni molitelju, moli za nas. Ilija prokušana veličino, moli za nas. Prokušani u neimaštini, moli za nas. Prokušani glađu i žeđu, moli za nas. Prokušani u postu, moli za nas. Prokušani u molitvi, moli za nas. Prokušani u pokori, moli za nas. Prokušani u kušnjama, moli za nas. Prokušani u odricanju, moli za nas. Učitelju Elizejev, moli za nas. Učitelju proroka, moli za nas. Učitelju proročke mladeži, moli za nas. Primjeru koga trebamo slijediti, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smili nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, ti si pozvao proroka Iliju da živi pred tvojim licem i revnuje za tvoju slavu. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo tvoje lice i budemo svjedoci tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sedmi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, tebi su služili proroci, pripravljali ti put, ravnali ti staze
I opet se ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi kojima ti trebaš proći s nama budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za gladne u svijetu. Bože, ti si po proroku Iliji na čudesan način umnožio brašno i ulje, koji su uz vodu osnovne namirnice za čovjekovu hranu. Ne dopusti da igdje u svijetu među ljudima vlada glad i neimaština. Neka svi ljudi imaju dovoljno hrane za zdravo prehranjivanje. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za bolesnike. Bože koji si uslišio proroka Iliju, vrativši od mrtvih sina udovice iz Sarfate Sidonske, molimo te, počuj i naše molitve upućene za naše bolesne. Daruj im zdravlje duše i tijela, da te mogu slaviti i tebi jedinomu služiti poput proroka Ilije. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas, Oče nebeski Bože, smiluj nam se, Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se, Duše sveti Bože, smiluj nam se, Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas, Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas, Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas, Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas, Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas, Proroče istiniti, moli za nas, Proroče neustrašivi, moli za nas, Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas, Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas, Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas, Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas, Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas, Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas, Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas, Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas, Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas, Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas, Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas, Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas, Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas,
Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas. Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas. Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas. Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas. Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas. Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas. Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas. Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas. Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas. Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas. Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas. Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas. Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas. Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas. Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas. Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas. Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas. Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Osmi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze, i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi, kojima Ti trebaš proći s nama, budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva protiv nepravednoga bogaćenja. Gospodine Bože naš, muče nas nepravda što ih ljudi ljudima čine. Ljudi se u svojem zlu nepravedno bogate i kradu. Misle da će novim nepravdama ispraviti stare. Bože, neka po zagovoru proroka Ilije zavlada pravda u svijetu. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za kišu. Svemogući vjekovječni Bože, Ti si gospodar vjetru, moru, kišnom nevremenu, gradu i tuči. Ti si po proroku Iliji gospodario i kišom i kaznanom sušom. Mi Te usrdno molimo, pogledaj na nas, usjeve naše, polja i njive, te nam po svojoj božanskoj milosti daj spasonosnu kišu, a spriječi tuču, vjetar i krupu.
Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije u čast proroku Iliji. Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveti Ilija, proroče, moli za nas. Poslaniče Boga Otaca naših, moli za nas. Božanski glasniče, moli za nas. Neustrašiva riječi Božja, moli za nas. Navjestitelju božanske istine, moli za nas. Ustrajni tražitelju mira, moli za nas. Revnitelju Božji, moli za nas. Čuvaru saveza Božjega, moli za nas. Služitelju božanskih tajni, moli za nas. Vidljivi Božji smjerokazu, moli za nas. Graditelju Božjega oltara, moli za nas. Svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Glasniče s Karmela, moli za nas. Uzoru otačke predaje, moli za nas. Sigurnosti Izraela, moli za nas. Sigurnosti naroda Božjega, moli za nas. Pastiru siromašnih, moli za nas. Zaštitniče Bosne i Hercegovine, moli za nas. Zaštitniče duhovnih pokreta, moli za nas. Zaštitniče Karmelskog reda, moli za nas. Zaštitniče krštenika koji nose Tvoje ime, moli za nas. Zaštitniče od nasilnika, moli za nas. Zaštitniče Božjih službenika, moli za nas. Zaštitniče života, moli za nas. Zaštitniče potlačenih, moli za nas. Zaštitniče napuštenih, moli za nas. Zaštitniče pravednika, moli za nas. Daru Božji ispačenom narodu, moli za nas. Znaku rodoljublja, moli za nas. Znaku domoljublja, moli za nas. Znaku jedinstva naroda svijeta, moli za nas. Protivniče nepravde i nasilja, moli za nas. Muko Ahabova, moli za nas. Muko Izabelina, moli za nas. Muko sljedbenika zla, moli za nas. Muko sljedbenika podzemlja, moli za nas. Grižnjo savjesti slugu zla, moli za nas. Grižnjo savjesti zlih ljudi, moli za nas. Grižnjo savjesti idolopoklonika, moli za nas. Svjetlo u Ahabovoj tami, moli za nas. Istina u pomutnji, moli za nas. Ispitu savjesti, moli za nas. Rušitelju idola, moli za nas. Čuvaru ljudskog dostojanstva, moli za nas. Glasu onih koji su šutjeli, moli za nas. Sigurnosti slabih, moli za nas. Sigurnosti odbačenih, moli za nas. Sigurnosti u kriznim danima, moli za nas. Tješitelju uplašenih, moli za nas. Tješitelju ugroženih, moli za nas. Tješitelju odbačenih, moli za nas. Pogledu u sigurnost, moli za nas. Ilija smirene savjesti, moli za nas. Ilija ustrajni molitelju, moli za nas. Ilija prokušana veličino, moli za nas. Prokušani u neimaštini, moli za nas. Prokušani glađu i žeđu, moli za nas. Prokušani u postu, moli za nas. Prokušani u molitvi, moli za nas. Prokušani u pokori, moli za nas. Prokušani u kušnjama, moli za nas. Prokušani u odricanju, moli za nas.
Učitelju Elizejev, moli za nas. Učitelju proroka, moli za nas. Učitelju proročke mladeži, moli za nas. Primjeru koga trebamo slijediti, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da živi pred Tvojim licem i revnuje za Tvoju slavu. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Deveti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, Tebi su služili proroci, pripravljali Ti put, ravnali Ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da Te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi kojima Ti trebaš proći s nama budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva za posebne potrebe. Bože, Tvoji proroci su Ti vapili. Uslišaj, uslišaj. I mi danas u našim posebnim potrebama vičemo puni uzdaha i nadanja. Usliši nas, usliši, Bože naš. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Molitva za učenike i škole. Sveti proroče Ilija, Ti si uočio značenje škole i pouke. Onda kada si ostao sam od proroka, okupio si oko sebe mlade ljude i počeo ih spremati za proročku službu u narodu Božjem. Danas Te molimo za naše škole, za učenike i učitelje, nastavnike i profesore. Neka škole budu mjesto stjecanja vrlina, znanja i ljudskoga umjeća. Svojim zagovorom otkloni iz naših škola sve ono što ne vodi ljudskom i duhovnom sazrijevanju mladih. Daj da učitelji budu mladima uzor poštenja i odgovornosti i da budu dolično plaćeni za svoj trud. Udijeli da se po razvoju znanosti u školama i na učilištima umanjuje siromaštvo među ljudima. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas.
Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas. Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas. Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas. Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas. Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas. Proroče istiniti, moli za nas. Proroče neustrašivi, moli za nas. Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas. Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas. Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas. Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas. Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas. Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas. Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas. Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas. Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas. Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas. Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas. Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas. Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas. Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas. Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas. Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas. Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas. Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas. Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas. Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas. Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas. Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas. Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas. Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas. Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas. Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas. Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas. Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas. Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas. Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas. Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Zaključak. Bože Gospodaru života i smrti, Ti si bio slava proroku Iliji. Ti si ga proslavio i u trenucima odlaska s ovoga svijeta. Svjesni Tvoje nazočnosti u životu i smrti, skrušeno Te molimo. Budi nam milostiv na času naše smrti. Primi nas u vječnu slavu, gdje Te slave svi proroci i sveti. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.